Ponovo je aktiviran prihvatni centar za migrante na 4. kilometru kraj Pirota. U ovaj centar danas su upućena 172 migranta. Uglavnom su to porodični ljudi, tako da se nadam da kao i do sada neće biti problema nikakvih. Jednostavno, kao što sad je bio neaktivan centar, sad je aktivan i bit će do zadnjeg, znači Pirot i dalje radi 400 km prihvatni centar, znači jednostavno to je dispozicija MUP-a Republike Srbije, Komesarijata Republike Srbije, znači bit će smešteni migranti gore i dalje. Smešteni kapacitet 192 ležaja, stiže 172 migranta, zato što moramo da imamo odvojeni prostor za izolaciju, to je 20 mesta. Hvala Bogu, nismo imali još nijedan slučaj korone, nadamo se da nećemo da imamo, ali kapacitet do 192 i nikad nećemo preći taj kapacitet. Migranti koji su upućeni u centre u Pirotu i Bujanovcu do sada su boravili u Somboru, navodi Savović. Prihvatni centar Pirot egzistira, imamo zaposlene ljude. Prihvatni centar Bujanovac također, jednostavno tu imamo mesta sada, moramo da rasvetimo severe zemlje, da ima mnogo migranta. I sad jednostavno oni dolaze ovdje. Kao kada smo praznili Pirot, mi smo prebacili u Dudiljanu. Sada prebacujemo iz Sombora u Pirot. Imamo odličnu saradnju sa MUP-om, sa vojskom, sa svima, tako da mislim da je ova migrantska kriza kontrolisana, a mogu da vam kažem da u izvještaju Evropske komisije upravljanje migracije Srbije već petu godinu za red pohvaljena što toga tiče. Tako da mislim da građani nemaju nikakvih problema što toga tiče. U Pirotskom okrugu su tri centra za prihvat migranata. U Divljani kraj Bele Palanke trenutno je 50 migranata, a centar u Dimitrovgradu je spreman za prihvat ljudi na osnovu sporazuma o readmisiji Srbije i Bugarske, navodi Savović.